Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu, izdanje za 24. april. Danas su zasedali odbornici Gradske skupštine, čućete koje su odluke usvojene. A čućete i koje su bile teme o kojima su raspravljali članovi Skupštine NALED-a i koji su prioriteti rada ove organizacije u narednom periodu. Govorit ćemo pored ostalog i o planiranoj rekonstrukciji zgrade opšte bolnice Pirot i radu službe hitne medicinske pomoći. Gošće Hronike su treneri i koreografi plesnog kluba Swan Dance Company. Članice kluba osvojile su prve nagrade na internacionalnom takmičenju Grand Prix u Vršcu. Predlažem da ostanete uz naš program narednih 30 minuta. Počinjemo pregledom vesti dana. Na sednici Skupštine grada Pirota doneto nekoliko značajnih odluka. Delegacija Ugovorne okružne privredne komore Pirot na svečanosti u privrednoj komori Crne Gore. U planu rekonstrukcije zgrade opšte bolnice Pirot. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Na današnjoj sednici Skupštine grada Pirota većinom glasova odbornika usvojene su sve tačke dnevnog reda. Opširnije u izveštaju Vanja Jocić. Na današnjoj sednici Gradske skupštine odbornici su potvrdili mandat novom odborniku iz redova Srpske napredne stranke Zoranu Vidanoviću s obzirom da je ostavku na odborničko mesto dao Zoran Petrović, takođe iz SNS-a. O prvoj tački, znači mandat je nekome prestao i novi mandat dobijao neko i na sledeći na listi iz te stranke, u ovom slučaju to je bilo SNS, a mandat koji je dao sam ostavku na mandat, to je prihvaćeno na prethodnoj sednici, a sada smo pristupili izboru novog člana i novi član se obratio normalno Skupštini sa nekim prigodnim rečima, tako da smo svi oko toga upoznati. Donešena je i odluka iz imovinsko-pravne oblasti. Javno preduzeće vodovodi i kanalizacije će sredstvima prekogranične saradnje početi sa rekonstrukcijom, dogradnjom i izgradnjom postrojenja vode za piće. Što se tiče drugog dela imovinske stvari, a to je da je vodovod pristupio realizaciji izgradnje fabrike vode, mini izgradnji, ali svi oni ostali koji učesnici u programima prekogranične saradnje, gde je potrebno odgovarajuće imovinsko stanje da imaju, povodom tih projekata zašto su i aplicirali, znači oni su morali da dobiju odgovarajuće zemljište ili zgrade ili bilo šta tu, zato smo danas to i napravili tako da bi mogli da konkurišemo u prekograničnoj saradnji. Odbornici su usvojili finansijski izveštaj Doma zdravlja za prošlu godinu i izveštaj o programu mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja u Pirotu u ovoj godini. Za sredstva iz budžeta lokalnih samouprava neće moći da konkurišu veća poljoprivredna gazdinstva, odnosno ona koji imaju više od 20 krava ili 150 ovaca ili koza. Ove godine iz budžeta grada za programe mera pomoći poljoprivrednicima izdvojeno 58 miliona dinara, od kojih je 47 miliona usmereno na direktne subvencije poljoprivrednicima, 4 miliona za čišćenje kanala i reka, osemenjavanje kao i za sajmove edukacije i stručne ekskurzije. Mislim da će biti više omogućeno onima, da kažem, koji imaju manje, koji su ispod te kvote, ali za sve odgovore na ta pitanja morat ćemo da pitamo ministra i vladu Republike Srbije zašto je takvu odluku predložila i zašto je na kraju donela takvu odluku. Mislim da po meni nije u redu, treba forsirati i dalje i da budu svi na neki način isti, ali u ovom slučaju otvara se više mogućnosti za one koji imaju manje grla, manje hektara itd. Na sednici je održana prezentacija i obuka za korišćenje javnog budžetskog portala koji je namenjen odbornicima, građanima i medijima. Na portalu se mogu naći izveštaj o prihodima i rashodima, odluke Gradske skupštine, kao i mreža lokalne poreske administracije. Pirot je među 10 gradova u Srbiji koji je u projektu korišćenja budžetskog portala.
12. godišnja redovna skupština NALED-a održana je danas u Beogradu. U radu skupštine učestvovalo je više od 300 članova. Predstavnici privrednog, javnog i civilnog sektora sagledali su ostvarene rezultate i strateške ciljeve NALED-a za naredne 4 godine i definisali su reformske prioritete za 2018-2019. godinu. Skupštini je prisustvovao i gradonačelnik Pirota i član upravnog odbora NALED-a Vladan Vasić. Pored izabranih strateških ciljeva za period do 2021. godine, članovi NALED-a razmatrali su zajedno sa partnerima ključne reformske rezultate i zajedničku viziju Srbije i regiona u naredne 3 godine. Predsjednik upravnog odbora NALED-a Aleksandar Ružević rekao je da je NALED doprineo da Srbija ostvari novi pomak i najbolji plasman na Doing Business listi i uđe u top 10 država po izdavanju građevinskih dozvola. On je istakao da je NALED pomagao smanjenju obima sive ekonomije i uvođenju podsticaja za razvoj preduzetništva, kao i stvaranju temelja za razvoj e-uprave. Na skupu su se obratili i predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić i šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sem Fabrici. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić rekla je da podržava inicijativu za uspostavljanje regionalne platforme za povoljno poslovno okruženje i pozvala je kolege iz regiona kao i međunarodne donatorske organizacije da pomognu u realizaciji. Na svečanom delu sednice pod nazivom Zajedno za konkurentniji region u prisustvu istaknutih privrednika, lidera državnih i međunarodnih institucija iz Srbije i inostranstva predstavljena je inicijativa za institucionalizaciju saradnje zemalja jugoistočne Evrope na usaglašavanju i unapređenju poslovnog okruženja. Također, predstavnicima lokalnih samouprava koje nude najbolje uslove za investiranje uručeni su sertifikati. Na poziv Privredne komore Crne Gore među gostima centralne svečanosti povodom obeležavanja 90 godina postojanja i rada komore bila i delegacija Pirota predvođena predsjednikom Ugovorne okružne Privredne komore Pirot Draganom Kostićem. Na skupu su dodeljene nagrade najuspešnijim privrednicima u 2017. godini i pojedincima koji su doprineli razvoju komore. Nagrade najboljim privrednicima uručio je predsjednik Crne Gore Filip Vujanović. Svečanoj akademiji prisustvovali su najviši državni zvaničnici, najistaknutiji privrednici i gosti iz zemlje i inostranstva. Delegacija Pirota prisustvovala je sastanku Komorskog investicijonog foruma sa gostima iz privrednih komora Slovenije, Hrvatske i Austrije. Cilj ovog sastanka je uspostavljanje poslovnih veza i buduće saradnje obaveštvaju iz Pirotske komore. U nastavku teme iz oblasti zdravstva. Zgrada opšte bolnice Pirot trebalo bi da bude rekonstruisana. Postoji plan, sledi proces izrade projektne dokumentacije. Rekonstrukcija će se odvijeti u nekoliko faza, a to će finansirati Kancelarija za javno ulaganje Republike Srbije. Zgrada opšte bolnice Pirot izgrađena je tokom 1983. i 1984. godine sredstvima samodoprinosa. Najpre je izgrađen poliklinički, a potom i stacionarni deo. Od tada smo imali samo održavanje zgrade, neka velika investiciona ulaganja nisu do sada rađena. Prošle godine je Ministarstvo zdravlja, odnosno Vlada Republike Srbije, donela odluku da opšta bolnica može da uđe u plan rekonstrukcije preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Sredstva za rekonstrukciju opšte bolnice Pirot treba da obezbedi upravo spomenuta kancelarija, ali da bismo radili rekonstrukciju, neophodne su izrade svih projekata koji su potrebni. Rekonstrukcija će se odvijati u nekoliko faza. Odlukom Vlade Republike Srbije nadležnost za izradu projekata je preneta lokalnim samoupravama, tako da je grad Pirot doneo odluku na prethodnoj sednici u rebalansu da se opredeli 5 miliona dinara za izradu projekata za prvu fazu rekonstrukcije opšte bolnice Pirot. Prva faza bi podrazumevala saniranje energetske efikasnosti, odnosno rekonstrukciju fasade ukoliko bude bilo potrebno, zamenu kompletne stolarije, kako naši ljudi kažu, i rešavanje krovova, kosih ravnih, da bi se obezbedila kvalitetna energetska efikasnost opšte bolnice Pirot, a nakon toga bi se radila druga faza koja bi podrazumevala rekonstrukciju grejanja i klimatizacije i treća faza bi bila kompletna rekonstrukcija unutrašnjosti opšte bolnice Pirot sa zamenom svih instalacija, sa rekonstrukcijom operacijalnih sala, sterilizacije sala za intenzivne nege i sve ono što bolnici pripada. Očekuje se da u narednom periodu bude izrađen projekat za prvu fazu rekonstrukcije. Gradonačelnik je formirao ekipu, odnosno tim koji treba time da se bavi. Redovni su sastanci i aktivnosti idu u tom pravcu da se uradi projekat, idejni projekat sa
planom rekonstrukcije prve faze opšte bolnice Pirot. Očekujemo da u nekom periodu u skladu sa zakonskim ograničenjima to bude urađeno, da se urade projekti, da se sprovede tender za projekte, a nakon toga i tender za realizaciju planiranih rada. U bolnici je nedavno zamenjena i glavna vodovodna cev, završen je i tender za hiperhlorisanje vodovodne mreže, a uskoro se očekuje i realizacija tog posla. Služba hitne medicinske pomoći Doma zdravlja dnevno ima oko 70 pacijenata. Poslednjih dana lekarima se najčešće javljaju oni koji imaju tegobe zbog alergija. Za 24 sata lekari hitne pomoći imaju u proseku 70 pacijenata i oko 30 kućnih poseta. Poslednjih dana građani se najčešće javljaju zbog alergija. Alergijske reakcije, odnosno urtikarije i alergije na polen. Zbog cvetanja različitog bilja, polena je mnogo više u vazduhu, tako da su česte smetnje u vidu zapušenog nosa, suzenja očiju, promuklosti, ali kod težih reakcija se javlja i otežano disanje i gušenje. Tako da su to smetnje zbog kojih se pacijenti javljaju. S druge strane, zbog promenjivih vremenskih prilika, jutra su malo hladnije, u toku dana je toplije i neadekvatnog neslojevitog oblačenja dolazi do preznojavanja i čestih prehlada kod pacijenata. Za one koji imaju problema sa alergijama, obavezno je redovno uzimanje propisane terapije, kaže dr. Stojanović. Služba ima 9 vozila koja se koristi za transport pacijenata u ustanove tercijarnog nivoa zdravstvene zaštite. Dobili smo novo vozilo od Svetske zdravstvene organizacije. Ono jedno staro je rashodovano, tako da opet ostajemo na 9 vozila. U planu je i od strane našeg doma zdravlja, odnosno opštine, još jedno vozilo, što će značajno da poboljše naš vozni park. Što se tiče grada i sela, mi imamo samo 2 ekipe. Ovaj naš vozni park se koristi i za transport van Pirotskog okruga, odnosno za Niš, Beograd i ostale tercijarne centre, tako da je mnogo veći problem taj transport van Pirota, jer jedan odlazak za Beograd u stvari velika kilometraža i to dovodi do izrabljivanja vozila. Ova služba postoji u Pirotu više od 3,5 decenije. Nedelja imunizacije obeležava se od 23. do 29. aprila pod sloganom vakcinacije je individualno pravo, a kolektivna odgovornost. Cilj obeležavanja je povećanje obuhvata vakcinisanih osoba, jačanjem uverenja o potrebi zaštite svake osobe od bolesti koje se mogu sprečiti vakcinacijom. Nedelja imunizacije obeležava se od 2005. godine. U Domu zdravlja u Dimitrovgradu otvorena je ROSA škola roditeljstva, gde će budući roditelji dobijati stručne savete i podršku tokom trudnoće i prvih godina odrastanja deteta. U timu škole su pedijatar, ginekolog, stomatolog i patronažne sestre. Oni pohađaju akreditovanu obuku Gradskog zavoda za javno zdravlje, koja je u skladu sa poslednjim profesionalnim standardima u ovoj oblasti. Škola roditeljstva u Dimitrovgradu jedna je od ukupno 20 koje ROSA Voda otvara u partnerstvu sa Ministarstvom zdravlja Republike Srbije u okviru inicijative pokrenute 2015. godine. Učenica osnovne škole Vuk Karadžić iz Pirota Mila Rančić na 51. državnom takmičenju iz matematike u konkurenciji 100 najboljih matematičara Srbije osvojila je 3. nagradu i zauzela je 22. mesto u generalnom plasmanu. Takmičenje je održano u Jagodini. Mentor učenice je profesor matematike Maja Milić. A učenici pirotskih osnovnih škola pokazali su veoma kreativni i osvojili su nagrade. Sara Miljković, učenica 4. razreda osnovne škole 8. septembar, osvojila je 1. nagradu na konkursu Podržimo dojenje, koji je organizovan kao deo kampanje Svetske i nacionalne nedelje dojenja. Ova učenica je osvojila 1. mesto i na konkursu Hrani se pravilno i budi zdrav, koji je organizovan u okviru kampanje Oktobar mesec pravilne ishrane. Drugo mesto na ovom konkursu osvojila je Anđela Mihov, a 3. mesto Veljko Zlatković, također učenici 4. razreda ove škole. Ove konkurse za najbolje literarne i likovne radove organizovali su Zavod za javno zdravlje Pirot i Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut uz podršku Ministarstva zdravlja.
Na ovogodišnjem konkursu Eko paket zapažene rezultate ostvarili su učenici osnovne škole Sveti Sava i deca iz vrtića predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Tema je bila biodiverzitet, a deca su imala zadatak da od upotrebljene tetrapak ambalaže predstave svoje omiljene biljke, životinje ili čitave ekosisteme. U kategoriji predškolski uzrast i u kategoriji učenika do trećeg razreda prvo mesto dodeljeno je Teji Jovanović i njenoj vaspitačici Milici Krstić iz vrtića Bambi. U kategoriji učenika od četvrtog do osmog razreda prvo mesto osvojili su Jovan Mitrović iz škole Sveti Sava i njegova učiteljica Maja Nikolić. U kategoriji grupnih radova nagradu je dobila predškolska grupa Ane Vićentijević iz vrtića Neven za edukativne igračke. Nagrađeni mentor sa najvećim brojem radova je Maja Karapančić iz osnovne škole Sveti Sava. Učestvovalo je 50 ekoškola iz Srbije. Još jedna lepa informacija stigla iz škole Sveti Sava. Učenici 6. i 7. razreda ove škole organizovali su volontersku akciju prikupljanja knjiga i time su obeležili Svetski dan knjige. Knjige koje su prikupili odlučili su da poklone vršnjacima u osnovnoj školi Dobrinka Bogdanović u selu Strelac. Slogan ove akcije je "Zajedno smo bogatiji". Učenici su razgovarali o pročitanim knjigama, kazivali su stihove i omiljene citate. Akciji su se priključili članovi volonterskog kluba škole i nastavnice Bobana Aleksov Vlatković i Dragana Đorđević. Plesači plesnog kluba Swan Dance Company ponovo su osvojili medalje, nagrade, pehare na još jednom internacionalnom takmičenju, a moje gošće večeras su Tijena Ćirić, Nada Panić-Tuče i Kristina Simonović. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala. Tijena, evo, prošli put kada smo se videli, ja sam vam poželjela da osvojite ponovo neku nagradu i da nam ponovo dođete da se pohvalimo time što ste osvojile tri pehara. Tako da, na internacionalnom turniru u Vršcu, Vršac Grand Prix 2018, zauzeli smo tri pehara. Jedan je za prvo mesto u formaciji za balet, drugi je za hip-hop u formaciji i treće mesto smo osvojili za hip-hop malu grupu. Koliko je članova učestvovalo? 34. I moramo da kažemo da je ovo veliko internacionalno takmičenje, više od 2.500 plesača. Tako da, Vršac Grand Prix je jedno od najvećih i najlepših takmičenja kod nas. Dolazili su iz različitih zemalja takmičari i vrhunski profesionalni plesači iz baletskih škola. Dolazili su i u kategorijama početnici i u kategorijama napredni i elitni plesači. Preko 2000, odnosno 2500 plesača i igra se na dva stage-a, baš je onako veliko jedno takmičenje. Rekli smo prva nagrada za jazz balet, sa nama je jedna balerina. Kakva su tvoje iskustva i šta je ono što je najvažnije u baletu? U baletu je bitno da se razviju sve motoričke veštine, snaga, mišića, koordinacija pokreta, ravnoteža. Sve to stičemo baletom i zbog toga sam jako ponosna na sve nas što napredujemo i što smo sve bolje na svakom narednom takmičenju. Ti si i odgovorna za koreografiju, za hip-hop, je li tako? Da. Kako si pripremala plesač? Od septembra radim sa decom. Mala hip-hop grupa je osvojila drugo mesto, sa njima radim od početka sezone, spremale smo dugo ovo takmičenje i ponosna sam na njih, zadovoljna sam kako su nastupile, dale su sve od sebe i postigle su jako dobre rezultate, a sa drugom grupom, to je bila formacija hip-hopera, one su osvojile treće mesto i sa njihovim uspesima sam ipak jako zadovoljna jer tu ipak idu mnoga nova deca koja su se tek učlanila u naš klub. I oni su se okušali u ovom takmičenju i uspeli da osvoje treće mjesto. Verujem da je ovo za njih posebno iskustvo, veliki stage, mnogo takmičara i da je to zaista bilo nekako posebno i za njih. Naročito da, zato što su i osvojili nagrade. Da, one su gledale druge takmičare, malo su posmatrale konkurenciju, bili su takmičari iz mnogih zemalja i sve to njima bilo novo iskustvo i bilo im je zanimljivo da vide kako se i drugi takmičari pripremaju pred nastup, kako izgledaju, kako se ponašaju, sve su one to malo osluškivale i to mi je dalo dodatnu motivaciju za nastup.
A naša treća gošća je iz Turske, ona je pirotska snaha i pomalo govori srpski, zato nećemo mnogo da vas gnjavimo. Dakle, vi ste ovde u klubu trener plivanja i sinhronog plivanja, kako organizujete časove? Mi radimo ponedak i sredan, samo sinhron pliva i pliva i malo deca, veliko deca. I subota i nedelja, deca i dečak, i radimo, i dobro, mnogo talenet. Jesi razumete? Da, razumem. Ali kako razume, malo ne razume, i posle kako dolaze interesan i veselimo, i tako. Koliko dugo ste već u Pirotu? Ja sad 10 meseca, da. I vidimo, dobro napredujete, lepo govorite. Da. Srpski. A kao, otkud vi u klubu, otkud interesovanje za ovo? Mi leto vidim Tijana i ima moj, muž i prijateljica. I mi priča kako pravimo, šta raditi Tijana, i kaži, mene treba pomoći ako ti pliva oče. Ja kažem, ja sam profesor pliva i physical profesor, ja radim Turska. I posle malo priča i Tijana i ja, ajde radimo, kažem, radimo sad, dobro. I tako je, okay, tako ste dogovorili. Da. I tako sada uspešno radite. Tijana, kakvi su sada planovi, eto, ova sa takmičenja, ove nagrade nas navode da očekujemo i mnogo više od vas? Tako je, sezona je tek počela. Sljedeće takmičenje nam je u Bugarskoj, u mesto Haskovo. To je plesni festival koji traje 4 dana. Drugu godinu za redom već idemo tamo. Ove godine se nadamo da možemo i uzeti neki dobar plasman. Naredna takmičenja su u Beloj Palanci, Dani igre, zatim u Kragovcu, Kragovički plesni festival, i naravno bliži se Pirotsko kulturno leto, gdje mi radimo besplatne školice plesa i baleta za početnike, i nadamo se da ćemo organizovati uskoro jedan mali koncert da prikažemo i pirotskoj publici sve to što mi radimo, s obzirom da publika ne može da gleda ove naše nastupe na takmičenjima uživo, mnogo drugačije kad se to gleda na snimku, a zato želimo i njima to da omogućimo. Nakon toga nas čeka izrada lokalnog plana akcije za decu, i to je to, od septembra kreće nova sezona. Verujem da deca uživaju na svakom času, odnosno na svakom treningu, i da jedva čekaju novi. Da. Kako ih vi animirate da, eto, da se posvete, da više rade? Trudimo se da im prikažemo ono što u stvari mi volimo da radimo, zato što tako i one dobiju želju i dobiju motivaciju za rad. Kad one vide da mi uživamo u tome, i one su samim tim srećnije da to rade, kada vide da mi to volimo, onda i njima odmah zanimljivije. Trudimo se da sve to bude bez ikakvog dodatnog pritiska, da budemo što bolje u tome što radimo i da ih samo motivišemo još više. Jeste li zadovoljni uslovima koje imate u Pirotu za organizovanje ovih treninga? Da, dobro radi bazen, i ja mislim dobro organizacijom svi dobro. I novo ja pre godina dolazim i vidim nova, i dobro radi, svi dobro radi i čisti. Devojke, želim vam još mnogo uspeha na preostalim takmičenjima i tokom ove sezone, kao što si rekla, koja je tek počela, i ponovo vam želim da se vidimo uskoro sa novim peharima. Hvala. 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 Poštovani gledalci, stigli smo do kraja emisije. Vi ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Naša naredna informativna emisija je Dnevnik 2 od 20:30. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.